Ovo godišnje doba na Majevica, ali i u drugim krajevima, spravno se može nazvati plavo ljeto, jer je šljiva rodila i prerodila. I ne samo na našim krajevima, nego i diljem Evrope. Nalazimo se u voćnjaku koji je 18 godina star, na nekih 8 dunuma zemlje. Imaćemo prinos blizu 40 tona, ali cijena koju mi očekujemo ove godine će biti jako niska na granici rentabilnosti, na granici isplatljivosti uopšte da tu šljivu radimo. Godina je takva da mi šljivu gdje prodajemo na njemačkom tržištu ne možemo da budemo konkurentni, prvenstveno zato što je kod njih izuzetno rodlo, čak i bolje i više nego kod nas i onda oni, naravno, kao i svi dobri domaćini, vole domaće, kupuju domaće, a uvozno čeka reda. Ova šlijva, nažalost, pitanje da li će moći sačekati reda da dođe na red da bude plasirana na njemačkom tržištu ili će biti plasirana po izuzetno niskoj cijeni. I ove godine se pokazala potreba da se grade prihvatni kapacitete ako se želimo baviti intenzivnom proizvodnjom voća. Šiva u izuzetno dobrim uslovima kada je dobro zaštićena u hladnjačama može da izdrži nekih 30 dana. Hladnjače su prostori, kako mi to imamo običaj da kažemo, za zdravo voće, ne za bolesnike ako je šljiva ostala malo nezaštićena, dolazi do truljenja, dolazi do propadanja plodova, ali e, ove godine, gledat ćemo ako budemo mogli da plasiramo na evropsko tržište, ostale šljive koje budu ostali, e, završit će u domaćoj industriji, nažalost, po izuzetno niskim cijenama ili će završiti kao što je od uvijek i tradicija bila kod nas u rakiji. E, rakija je nešto gdje zadnje treba šljiva da ode. Mi se ovdje bavimo na ovom području ugljevika i ovog našeg sela bavimo se proizvodnjom konzumne šljive za jelo, poluindustrijskog proizvoda, ali ove godine znači, sama proizvodnja je bila teška, ali evo plasman još teži. Spasuje Mihajlović iskusan vočar i ima zasadešljiva šljiva na oko 2 hektara i on brine brigu zbog ovogodišnjeg prekomirnog roda. Probat ćemo ako budemo mogli prodati gdje, ako ne, onda najvjerovatnije će, najviše će ići u rakiju, ako, ako ne buze se mogu prodati. Inače, cijene su niske, radna snaga skupa, dnevnice su skupe, šta će biti vidjet ćemo. Bez dosta radnika i bez dosta posla ne može se ni usladištiti sa ovaj rod. Pa ne može, bez dosta radnika, dosta radne snage treba, a radne snage nema i što, i što se nađe skupa je radna snaga. Dosta skupa radna snaga u odnosu na cijenu šljive. Koliko se jedan radnik danas plati kad bere šljivu i radi u očnjaku? 40 do 50 moraka dnevno da, da, radi u, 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 da, da bere šljivu. Sve zavisi i to nema. Sve teško je naći. Velika su laganja, bila je veliki trud. Eto, to, odlo se to što je se dogodilo. Mislite li da je jedini izlaz, jedini spas da se izgrade ti prihvatni kapaciteti? Pa bilo, bilo bi dobro. Inače, ovako ako nastavi, ne, nema, nema perspektive. Ne može se više ovo raditi ako, ako se ne bude e, moglo gdje prodati teško da se može raditi ovaj posao. Ni najstariji Majeviće, ni se ne sjećaju ovakvih godina kada je dobro rodilo, kada je bilo teško plasirati ono što je se proizvelo. Još mi nismo svjesni posljedica svega ovoga, jer mnoge mnoge će količine, velike količine će ostati neiskoristene, u fazi će biti propada, neće ima koji iskoristiti, skupe, radne snage, a cijene nikakve. Zna se da je, ako nemaš Ovaj, radnu snagu, kvalitetnu za posla, posla, ovaj, teško je rada, valja, izvoz sve zahtjevniji postaje, tržište je ovaj vidi svi sam stare ove godine i okruženje ro, šljiva je rodila, muke su to, ovaj, uvijek je bilo, kad rodi i kad ne rodi, muke su. Rodi sad je cijena mala, ne more pokrije troškova, a kamo ostalo, da neke zarade profita, teško, na ovakoj godini je. A cijena šljive? Ove godine je ona veoma niska i nikada nisu bile ovako niske otkupne cijene. No ono što je najgore je da svaki dan one pomalo padaju, pa ko zna kako će tek na kraju da bude.